Češki premijer je jučer najavio da će se predstavnici njegove i još nekih zemalja Evropske unije sastati u pokušaju da ubede ostale članice, kao i Evropsku komisiju, da bi Unija trebalo da zauzme odlučniji stav prema migrantima, prenela je slovačka agencija TASR. Prema rečima Fica, taj neformalni sastanak održan je na samom početku samita u Briselu, a prisustvovali su mu šefica Evropske komisije Ursula von der Leyen, kao i lideri Austrije, Kipra, Češke, Danske, Grčke, Mađarske, Holandije, Poljske i Slovačke. Naše reči su bile da su za migracije potrebna odlučna i čvrsta rješenja. Pokazalo se da smo u pravu kada smo kritikovali i glasali protiv obaveznih kvota za migrante. Ja i dalje smatram da treba jasno da zaštitimo spoljne granice Schengen zone i fokusiramo se na zemlje porekla migranata, napisao je Fico na društvenoj mreži, prenosi Tanjug.